Za odlične učenike koji su sve razrede osnovnog obrazovanja završili odličnim uspjehom i nosioce Vukove diplome, opštinska uprava Laktaši organizovala je prijem. Pokrenuta je inicijativa i za formiranje centra srednjih škola. Da bi se stiglo do laskovog priznanja učenik generacije, potrebno je mnogo rada i odricanja tokom svih 9 godina školovanja. Jeste da je uloženo mnogo rada i truda, ali ne žalim zbog toga. Upisat ću medicinsku školu Opšti smir. Za mene titula Vukovca i učenika generacije predstavlja veliku čast, zadovoljstvo i daje mi podstrek da nastavim dalje, da nižem uspjehe kako u životu, tako i u školovanju. Tokom školovanja učenici 4 osnovne škole u Laktašima postizali su zapažene rezultate i na takmičenjima, posebno iz prirodnih nauka. U 9. razredu sam 3. na opštinskom takmičenju iz fizike, 1. na regionalnom takmičenju iz fizike i 8. mjesto na republičkom takmičenju iz fizike. Za početak elektrotehnička škola i nadam se fakultet elektrotehnike. Svi svršeni osnovci školovanja nastavljaju izvan matične opštine. Da bi se obezbijedili kadrovi neophodni privredi Laktaša, u planu je formiranje centra srednjih škola. Pripreme su u toku i elaborat je urađen. Ono što nam slijedi u narednim danima je upoznavanje vlade Republike Srpske sa informacijom o osnivanju srednjoškolskog centra sa određenim zaključkom koji će biti donesen i to nam je samo podstrek za dalji nastavak onog što nam slijedi, a to je projektna dokumentacija, građevinska dozvola i ako Bog da u narednom periodu, da li u narednoj godini polaganje kamena temeljca nove srednje škole. Planirano je da projekat formiranja centra srednjih škola u Laktašima bude realizovan u naredne 3 godine.